Fudbalski klub Lijevče iz Nove Topole organizovao je tradicionalno donatorsko plavo veče na kojem je sumirana prethodna godina. Također uz pomoć prijatelja i simpatizera kluba obezbeđena su dodatna sredstva za funkcionisanje tima koji je član regionalne lige Republike Srpske Zapad. Hvala vam zaista što ste došli večeras ovdje s nama da podijelite ovo jedno divno veče, da podržite fudbalski klub Lijevče i da svi zajedno damo jednu novu snagu za ovu budućnost, za ovu dječicu, za ove nove fudbalere koji će ne samo biti dobri fudbaleri, nego će biti pravi ljudi. Iskoristit ću ovu priliku da vam se svima zahvalim. Moram posebno da pozdravim i zahvalim se gradonačelniku Gradiške, načelniku opštine Laktaši ili već za par dana i gradonačelnik opštine Laktaši, načelniku opštine Kostajnica, predstavnicima Fudbalskog saveza, fudbalskim legendama, vama ljubiteljima fudbala, bivšim igračima Lijevča, roditeljima ovih divnih fudbalera, našim dragim prijateljima, zaista hvala vam svima, našem parohu, hvala vam svima što ste došli i podržali nas. Uprava kluba donijela je odluku da dodijeli povelje za 3 istaknuta fudbalera i 3 povelje za osobe koje su dale doprinos funkcionisanju i radu kluba. Posthumno su dodijeljene i 2 povelje Vladimiru Vitkoviću i Ratku Kelečeviću. Fudbalski klub Lijevče postoji već 93 godine, a tradicija fudbala u Novoj Topoli je starija od jednog vijeka. Fudbalski klub Lijevče je star 93 godine, a fudbal u Novoj Topoli, evo rekao je naš Slobo, novinar koji nas uvijek prati, star je preko 100 godina. Preko 100 godina fudbal se igra u Novoj Topoli. Zato moramo dalje da radimo, moramo dalje da ulažemo sve svoje napore. Naš cilj ove uprave je da u dogledno vrijeme rekonstruišemo tribine na fudbalskom stadionu, uradimo novi pomoćni teren sa vještačkom podlogom. Ja sam dužan evo večeras da pozdravim vas sve od predsjednika Fudbalskog saveza Republike Srpske gospodina Vice Zeljkovića koji vas je sve pozdravio, koji je u Beogradu na jednom sastanku vezano za sponzorstvo Fudbalskog saveza Republike Srpske, gdje smo se dogovorili da u narednom periodu Fudbalski savez Republike Srpske treba da obezbedi oko 20 terena sa vještačkom travom, a naravno jedan teren ide u Novu Topolu. Klub svijetle tradicije, ovoliku mladost kad vidim oduševljen sam zaista, želio bih da se ovaj broj popne sigurno do neke cifre od 100. Nadam se da ćemo mi iz Fudbalskog saveza da vam u tome pomognemo i nekim, kao što pomažemo i ostalim klubovima, nekim naravno donacijama. Ognjen je rekao vezano za ove neke planove na infrastrukturnom polju. Svakako veliki dio fudbala, odnosno fudbalskih klubova u Republici Srpskoj će dobiti jedan vid pomoći, a svakako očekujemo nešto i za ovaj klub. Dragi prijatelji, predstavnici Fudbalskog saveza Republike Srpske, uvaženi gosti, ovako veličanstven skup govori o tome šta je Lijevče, šta je Fudbalski klub Lijevče i koja je istorija tog kluba i koliko taj klub znači ne samo za Novu Topolu, za Gradišku, nego i Republiku Srpsku. Hvala vam srca što ste večeras se odazvali ovdje da pomognemo fudbalskom klubu, da pomognemo ovom mladom jednom, što je rekao gospodin predsjednik, najmlađi igrači, ali najmlađi, ja mislim i rukovodstvo fudbalskog kluba, koji želi da vodi jednu zdravu politiku, da se oslanja na ove mladu našu dječicu, da njih zbrinemo, da se sportski razvijaju, ali da se razvijaju kao ljudi i da sutra postanu vrlo ozbiljni i odgovorni ljudi na prostoru grada Gradiške. Grad Gradiška ne žali i odvaja značajna sredstva za finansiranje 73 sportska kolektiva na prostoru grada Gradišća, od čega je 27 dvoranskog tipa. Završili smo zaista jednu veliku, grandioznu gradnju sportske dvorane, predali je na upotrebu mladosti, mnogim fudbalskim klubovima smo pomogli i na kraju je, pošto sam ja iz Nove Topole, to obično je Bugiva, na kraju je ostalo da pomognemo i fudbalskom klubu Lijevče. Pred koronu sam vam ovdje obećao da ćemo napraviti tribine
ja pogriješim pa napravimo slačionice i upravne prostorije za fudbalski klub Lijevče i mislim da fudbalski klub Lijevče ima jedne od najmodernijih i slačionica i prostorija, ali ovde zaista dajem nalog predsjedniku i upravi da već od sutra počnu da jure sa projektom za mnom, da zajedno sa svim društveno odgovornim kompanijama i sa Fudbalskim savezom Republike Srpske napravimo još ljepše i još bolje uslove za razvoj ove dječice. Želim vam ugodno da se osjećate večeras, da se osjećate ovdje u ovom prijavljevom svadbenom salonu na prostoru grada Gradiške našim gostima, a svi zajedno da budemo živi, zdravi i srećni, da čuvamo ono što nam je najsvetije, a to je Republika Srpska. Živi, zdravi, bili, živjeli!